spektakularan start i obećavajući ishod obilježja se u današnjeg pohoda Brčanskog SNSD-a sa partnerima kroz izbornu kampanju ka pobjedničkom tronu na lokalnim izborima 6. oktobra. Istakao je ovo lider SNSD-a i nosilac izborne liste Siniša Milić, samouvjereno naglasivši da je siguran u najubjedljiviju pobjedu do sada. Nikako neuralgično, kako to neki priželjkuju, rekao je. To nam garantuje kontinuitet našeg rada, kontinuitet postojanja egzistencije, dobra organizacija, dobar program SNSD-a i SPS-a koalicije na ovim izborima i mogu slobodno reći da je naš cilj, gradonačelnik Brčkog distrikta, dovoljan broj članova vlade i poslanika u skupštini koji će omogućiti da SNSD svoju politiku afirmiše i provodi u naredne 4 godine na dobrobit svih građana. Dakle, cilj nam je da Brčko bude politički stabilno, nikako neuralgično kako to neki priželjkuju, jer je politička stabilnost garancija da ćemo moći da radimo na privrednom razvoju, na razvoju infrastrukture, svemu onome što će značiti bolji život građana Brčkog. Koalicija Savez nezavisnih socijaldemokrata i Socijalistička partija Srpske, uz podršku Republikanske stranke Srpske i Srpske radikalne stranke Vojislav Šešelj, kampanju je započela tradicionalnim lijepljenjem plakata za predstojeće lokalne izbore. Ophod gradom završen je odavanjem počasti pred spomenikom srpskim braniocima Brčkog.